Pregovori oko formiranja nove gradske vlasti su privedeni kraju. Prema rečima predsjednika gradskog odbora Socijalističke partije Srbije u Nišu, Žarka Rankovića, vlast će formirati ova partija sa Srpskom naprednom strankom, kako u gradu, tako i u svim gradskim opštinama. Pre potpisivanja koalicionog sporazuma održat će se još jedan sastanak u ponedeljak uveče, na kojem će biti definisane još neke stvari, kaže Ranković. Kada je reč o kadrovskim rešenjima, nije se govorilo o konkretnim imenima, ističe Ranković, i dodaje da će prema prvim dogovorima SPS dobiti mesto zamenika predsjednika Skupštine grada i dva člana gradskog veća. O funkcijama u opštinama će se tek razgovarati. Kako radiotelevizija Belami saznaje, na poziciji predsjednika gradskog parlamenta naći će se Rade Rajković iz Pokreta socijalista, dosadašnji direktor Studentskog centra Niš. Konstitutivna sednica Skupštine grada biće održana u sredu 29. juna, objavljeno je na sajtu grada Niša. Na sednici će biti doneta odluka o potvrđivanju mandata odbornika i u skladu sa zakonom o lokalnoj samoupravi biće izvršen izbor predsjednika i sekretara Skupštine grada. Izbor gradonačelnika i članova gradskog veća mora da bude završen za najviše mjesec dana od konstituisanja parlamenta. Kako je ranije izjavio zamjenik gradonačelnika Ljubivoje Slavković, gostujući u emisiji Između redova, novi gradonačelnik Niša biće Darko Bulatović, a direktor Kliničkog centra Niš, profesor dr. Zoran Perišić. Tu odluku je donelo predsjedništvo Srpske napredne stranke na predlog predsjednika naprednjaka Aleksandra Vučića. Odluka je Perišiću i Bulatoviću saopštena prošle subote u Beogradu.